U okviru julskih svečanosti povodom Dana opštine Aranđelovac utorak će biti održan Međunarodni festival folklora Estam. Događaj je upriličen u saradnji sa Kulturnim centrom grada Kragujevca. Očekuje se oko 160 izvođača iz Nemačke, Kolumbije, Gruzije, Perua i Srbije. Učesnici festivala folklora u okviru posete obići će Risovačku pećinu i muzej. Od 19 časova planiran je defile od suda glavnom ulicom, a nakon toga festival će biti održan na otvorenoj sceni u parku Bukovičke banje.